Dobar dan, današnja tema su arhivski projekti i njihova upotreba prilikom izrade projektne dokumentacije. Moje ime je Svetlana Brkić i ja sam arhitekta i vlasnica arhitektonskog projektnog biroa SB Projekt. Arhivski projekat predstavlja kompletan originalni prikaz projektovnog stanja arhitekture, konstrukcije i instalacije iz vremena gradnje objekta. Arhivski projekti služe za izradu projekata svih vrsta adaptacija, rekonstrukcije i nadogradnji kada je neophodno prikazati originalno stanje. Predstavljaju početnu tačku pri projektovanju i neophodan su deo dokumentacije za izdavanje dozvola. Ukoliko je objekat građen posle 1970. godine, arhivski projekti vade se na nivou opština. Ako je reč o starijim objektima, građenim do 1970. godine, tada se arhivski projekti vade u arhivu grada Beograda. Dešava se da arhivski projekti nisu potpuni ili da čak ne postoje. U tim slučajevima projektna dokumentacija izrađuje se na osnovu izvedenog stanja objekta snimanjem na terenu. Da li i vi imate i čuvate svoje arhivske projekte? Pišite nam u komentaru na ovaj video ili napišite u DM ili na e-mail office@sbproject.rs. Vidimo se u narednom videu.